Što se tiče opštine Babušnica i naših obrazovnih ustanova, nas čeka taj projekat prekogranične saradnje za osnovnu školu u Strelcu, uređenje školskog dvorišta u osnovnoj školi Despot Stefan Lazarević u Babušnici i ono što već dugo iščekujemo, izgradnje sportske hale i kompletne rekonstrukcije srednje škole, to je donacija Ministarstva za obnovu.